A ti praviš video. Gdje sklanjaj to? Ona slika, vidi. A šta slika? Ne, Gospodin imate se nerivati. Drago ljube. Treba da slikanje biti Doteran. doteran. Nema kaj tako. Evo Rajka. Rajka! To je ono. Gasi je vepi. Od kad ja nju gledam, vidjeli. Vid molim te, ja i baba Mirca jedemo ovaj pravi video od nas. Video pravi od nas. Idemo Rajku vas na biciklu. Ne smiješ Rajkicu vas. Ne znate ko je luđi. naša Rajka. Rajka sa oštikoju. Aj gasi to idu u oči. Da, recimo, ja sam rekao. Ajde, ima Ne. skupušta mi lepinica.